u svakoj komunikaciji i u svakoj prilici komunikacije sa mještanima ovakvim sličnim područjima gdje se izvlače šumski resursi, gdje se eksploatiše šuma. Dobijali smo kontinuirane primjedbe, sugestije, nezadovoljstvo od mještana sa ključnom porukom koncesionari uništiše našu lokalnu seosku infrastrukturu. Kazao sam da ćemo to veoma brzo obići, da ćemo se neposredno napraviti neposredni uvid na terenu, da ćemo obići te koncesione puteve i očekivano. Rekao bih da su mještani bili potpuno u pravu. Ja bih čak rekao i ne sa toliko negativnih ocjena i komentara kako to izgleda na terenu. To na terenu izgleda lošije nego što sam i pomišljao. Šta to znači? To znači da treba svi zajedno da pojačavamo svoju aktivnost, svoju nadzornu aktivnost, prije svega uprava za šume, lokalne jedinice uprava za šume, da malo bolje naziru koncesionare, zatim lokalna samouprava da preko svojih nadležnih sekretarijata za saobraćaj, komunalnog sekretarijata, da vrši bolji nadzor u odnosu na ono što je korišćenje lokalne infrastrukture, u odnosu na pažnju prema koncesionarima, u odnosu na onu količinu i težinu građe koju prevoze putem preko ovih lokalnih puteva i da tu preduzimaju određene mjere. To znači da i uprava za šume mora biti mnogo angažovanija u smislu raskidanja koncesionih ugovora prema onim koncesionarima koji ne pokazuju svoj adekvatan odnos prema lokalnoj infrastrukturi. I danas smo se osvjedočili, dolazeći na ovu lokaciju, sreli smo jedno transportno sredstvo koje na ovakvom seoskom putu prevozi težinu preko 50 tona. Iako sam siguran da po svim saobraćajnim propisima da osovinsko opterećenje mora da bude mnogo manje. Pitam se gdje je mjera takvog odnosa koncesionara gdje u želji da smanji svoje troškove prevozeći drvne asortimente na takav način ne vodi računa koju štetu pravi po javni interes, koju nevolju donosi lokalnom stanovništvu. Ja mislim da to treba za sve nas da bude jedna opomena i dogovorili smo se da u narednom periodu u organizaciji lokalne uprave za šume organizuju se sastanci dosadašnjih koncesionara koji su uništili ove puteve, sadašnjih koncesionara koji će u narednom periodu ovo koristiti, da se napravi jasni dogovori i jasne instrukcije šta ko treba da uradi. Šta ko treba da plati, koliko sati, koje mašine, koliko kubika materijala za nasip i koja je to dinamika da se realizuje. Želim sa ovoga mjesta da poručim svim koncesionarima da ćemo ih u narednom periodu, jeste da traži to malo vremena, jeste da traži energije, ali ćemo kod svih njih doći. I napravit ćemo neposredan uvid i prosto više nećemo tolerisati takav odnos koncesionara prema lokalnoj seoskoj infrastrukturi.